Gubici Ukrajine tokom kontraofanzive u poređenju sa gubicima ruske vojske su otprilike 8:1, izjavio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin. Rekli su da će poraziti Rusiju i pobediti na bojnom polju, da će strateški poraziti Rusiju. Počeli su aktivne vojne operacije, takozvanu kontraofanzivu. To traje od 4. juna. Još nema rezultata, gubici su ogromni, otprilike 1:8, rekao je Putin u intervju za kineske medije, čiji je tekst objavljen na sajtu Kremlja. On je dodao da je Rusija još na pregovorima u Istanbulu izrazila spremnost da okonča sukob mirnim putem, istovremeno obezbeđujući svoje legitimne interese, prenosi Interfax. Tamo je ukrajinska strana za sebe predvidjela veoma strog bezbednosni okvir i mi smo se sa tim saglasili. Ali čim su se naše trupe povukle od glavnog grada Ukrajine, Kijeva, ukrajinska strana je sve te sporazume odmah bacila u vatru, rekao je Putin. Podsjetimo, Putin je ranije ovog mjeseca izjavio da je ukrajinska vojska izgubila više od 90.000 vojnika od početka kontraofanzive protiv ruskih snaga u junu, prenijeli su mediji.